Na svom debiju na velikim takmičenjima za kadetsku reprezentaciju Srbije, pirotski bokser David Manić bio je sjajan. U kategoriji do 60 kg savladao je u prvom kolu reprezentativca Albanije Flavije Vrapija sa 5-0. Prema rečima trenera Predraga Stojanovića, Manić je od samog starta nametnuo svoj stil borbe. Kao što se može videti i na snimku, Manić u crvenom bio je aktivniji i zadavao čiste udarce, a posebno je do izražaja došla sjajna tehnika i brzina našeg boksera. To najbolje pokazuje odluka sudija. Bili su jednoglasni 5-0, 4 puta 30-27, dok je Stonac bodovao 30-26 u korist našeg boksera. Protivnik Davida Manića u borbi za medalju biće reprezentativac Rumunije Milut Kozmin, koji je takođe jednoglasnom odlukom sudija 5-0 savladao Petra Uskasa Klaidu iz Litvanije. Meč Manić-Kozmin je na programu sutra.